Pratite program radio televizije Stara Pazova, slede vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je ukidanje mera vlade u Prištini otvoren prostor za dijalog i rekao da očekuje dolazak specijalnog predstavnika Evropske unije za dijalog Miroslava Lajčaka u Beograd i Prištinu posle izbora u Srbiji 21. juna. Kosovski predsednik Hašim Tači izjavio je da su u Prištini spremni za dijalog sa Beogradom, da moraju brzo da krenu u tom pravcu, izrazivši optimizam da sporazum može da bude postignut ove godine. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović danas je obišao gradilište novog industrijskog centra koji se gradi u četvrtoj industrijskoj zoni. U pitanju je kompleks od tri objekta holandske kompanije CTP Invest koja posluje u 10 zemalja, a industrijski park u industrijskoj zoni pored Novih Banovaca je trenutno njihova najveća investicija. U pitanju je kompleks od 75.000 kvadrata sa tri objekta, od kojih će jedan biti kao logistički centar, a dva za laku proizvodnju. Izgradnja je počela u februaru, a trebalo bi da bude završena u septembru ove godine. Ova je lokacija odabrana zbog odličnog geografskog položaja i dobre poslovne klime u Staropazovačkoj opštini, za koju je opet dolazak kompanije CTP od velikog značaja, jer razvoj privrede doprinosi povećanju budžeta koji se opet investira u infrastrukturu, izjavio je predsednik opštine Stara Pazova, uz naglasak da je u poslednjih nekoliko godina na teritoriji opštine preko 23.000 građana dobilo zaposlenje. Svi objekti kompanije CTP Invest koji se izgrade biće izdati kako domaćim tako i stranim privrednim subjektima u zakup, što znači oko 700 novih radnih mesta. Dve osobe poginule su na licu mesta rano jutro su u teškoj saobraćajnoj nesreći na Batajničkom drumu. Mediji su preneli da su u pitanju dva rođena brata stara 37 i 42 godine. Nesreća se dogodila u blizini Batajničkog aerodroma u ulici Pukovnika Milenka Pavlovića kada je vozilo izletelo sa puta. Na snimcima s mesta nesreće vidi se da se automobil prepolovio na dva dela. Posle nesreće saobraćaj na tom delu puta bio je usporen. Rok za predaju lista za republičke, pokrajinske i lokalne izbore koji su zakazani za 21. jun ove godine istekao je 5. juna. Republičkoj izbornoj komisiji predate su ukupno 22 liste, dok je za sada proglašeno 18, a pokrajinskoj izbornoj komisiji predato je 9 izbornih lista. Opštinskoj izbornoj komisiji u roku je predato 9 izbornih lista, dok je posle isteka roka predata i 10. Za sada su proglašene sledeće izborne liste. Aleksandar Vučić za našu decu, Grupa građana Šakomo 100, Grupa građana Pokret za opštinu Nova Pazova Ana Pejović-Stanković, Izbor za našu opštinu Milan Turanjanin, Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija Dragan Marković Palma, Dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, Grupa građana Pokret Podunavlje, i za Kraljevinu Srbiju Darko Mačkić. Još uvek nije proglašena lista Zelena stranka Dušan Kandić, dok je lista Zajednica Srba zajedno za naš narod odbijena jer je predata posle isteka roka. U Srbiji će glasati 6.538.665 birača. Na teritoriji opštine Stara Pazova biće otvorena 53 biračka mesta za glasanje, dok će glasački listić na lokalnim izborima biti bele boje. Poezija Desanke Maksimović ostaje u punom obimu u školskom programu, kao i do sada odlučeno je na vanrednoj sednici Nacionalnog prosvetnog saveta Srbije većinom glasova članova. Odluka je prosleđena Ministarstvu prosvete Srbije. Sednica je održana nakon reakcije javnosti na odluku Komisije Zavoda za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja da čuvena zbirka Velike srpske pesnikinje bude isključena iz programa za četvrti, a njen izbor poezije iz trećeg razreda gimnazije, jer se smatra da se to delo Desanke Maksimović ne uklapa u okvir epohe. Saobraćajno preduzeće Lasta u Staroj Pazovi i dalje saobraća po subotnjem redu vožnje, s tim što su pojedine linije pojačane. Kako navode u ovom preduzeću, običajan red vožnje stupa na snagu 1. septembra. Detaljnije informacije o tačnom vremenu vožnje možete pronaći na našem zvaničnom sajtu www.rtvstarapazova.rs. Proteklog vikenda završena je prolećna akcija odnošenja kabastog otpada koju organizuje Staropazovačko javno-komunalno preduzeće Čistoća. Podsjetimo, tokom prethodne tri subote, radnici ovog preduzeća odnosili su ovu vrstu otpada najpre iz Stare Pazove i Golubinaca, zatim iz Nove Pazove, Vojke i Krnješevaca, dok su prve subote u junu akciju sproveli u Starim i Novim Banovcima, naselju Banovci, Dunav, Surduku i Belegišu. Akcija odnošenja kabastog otpada na teritoriji Staropazovačke opštine sprovodi se dva puta godišnje i to tokom proleća i jeseni.
Staropazovačka narodna biblioteka Dositej Obradović sa svim ograncima od danas 8. juna radi po uobičajenom radnom vremenu i načinu rada, što znači da je dozvoljen slobodan pristup fondu i slobodno biranje knjiga. Podsetimo, radno vreme biblioteke je svakog radnog dana od 7 do 19 sati i subotom od 8 do 14 časova. Inače, ova kulturno-obrazovna ustanova raspolaže književnim fondom od preko 175.000 knjiga koje koristi 4.500 čitalaca. U Surduku je juče održana sedma po redu surdučka kosidba, na kojoj se preko 20 takmičara nadmetalo u košenju trave tradicionalnom kosom. Manifestaciju je prvim otkosom otvorio predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, a inače opština Stara Pazova je pokrovitelj ovog događaja, kome je prisustvovao veliki broj ljudi, kako iz staropazovačke opštine, tako i iz celog regiona. Takmičenje se organizuje pod nadzorom čuvene kosidbe na Rajcu, čiji su organizatori takođe bili prisutni. Na kraju titulu najboljeg kosca osvojio je Vuk Vučković. Drugo mesto je pripalo Milenku Karanoviću iz Nove Pazove, dok je treći Slavko Mrđa sa Busija. U kulturno-umetničkom programu nastupilo je kulturno-umetničko društvo Izvor iz Starih Banovaca. Na terenima teniskog centra Novak od 6. do 12. juna održava se turnir u konkurenciji seniorki i seniora u okviru Teniskog saveza Srbije Tura 2020. godine. Pobednici turnira kvalifikovaće se za Adria Tour. Za vikend su održane kvalifikacije muške na terenima teniskog centra Novak, a ženske u teniskom klubu Partizan. Danas se svi mečevi igraju na Dorćolu. Beogradska publika moći će na Adria Touru da uživa u igrama trojice tenisera sa sjajnim jednoručnim backhandom, što je prava poslastica za ljubitelje belog sporta. Reč je o Austrijancu Dominiku Timu, Bugarinu Grigoru Dimitrovu, ali i našem Dušanu Lajoviću, koji su po ovom potezu prepoznatljivi na ATP Tour. Sutra promenljivo oblačno i nestabilno, u većini mesta malo svežije, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grnjavinom, vetar slabi umeren južni i jugoistočni, najniža temperatura od 13 do 17, najviša dnevno od 24 do 27 stepeni. Republički hidrometeorološki zavod upozorava na lokalnu pojavu grmljavina sa količinom padavina do 10 litara po metru kvadratnom u periodu do 3 sata. Očekivane biometeorološke prilike izazvaće uobičajene tegobe kod većine hroničnih bolesnika i osetljivih osoba. Opre se savetuje srčanim bolesnicima, meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje i poremećaja sna, a povećana koncentracija se preporučuje u saobraćaju. Pratili ste vesti, budite i dalje uz nas. Prijetno.